Strani investitori i ulaganja jedini su spas za Bosnu i Hercegovinu, slažu se svi ekonomski stručnjaci u našoj zemlji. Problem je što se vrlo malo radi na realizaciji takvih projekata. Međutim, da to nije pravilo, pokazuje opština Bosanska Gradiška. Ovaj grad na sjeveru Bosne i Hercegovine sa priče je prešao na djelo, te je krenuo u realizaciju brojnih projekata kojima je privrednicima iz Bosne i Hercegovine i inostranstva omogućio mnogo bolju poslovnu klimu. Najzaslužniji za poslovne poteze, koji bi u narednom periodu u ovom gradu trebao otvoriti stotine radnih mjesta, je Ljubimko Čakalj, načelnik odjeljenja za privredu i poljoprivredu. Ovdje se nalazimo u agroindustrijskoj zoni, projekat koji je namjenski isprojektovan za sumiranje na jedno mjesto svih tehnoloških parkova koji gravitiraju na području opštine Gradiška. Naravno, data im je benefitna situacija po kojoj oni dobijaju za proizvodnju jako povoljne uslove, a to je zemljište po jednu konvertibilnu marku i svi prateći papiri se naplaćuju reda veličine 24,6 maraka po kvadratu izgrađenog prostora. Opština je preuzela na sebe obavezu da izgradi svu prateću infrastrukturu, vode, kanalizacije, oborinske kanalizacije, mreže koja iziskuje i samu putnu komunikaciju, asfaltiranje i rasvjetu. Naravno, ovaj projekat nije jednogodišnji, već dugogodišnji i efekte tek očekujemo sad. Zato što smo uspjeli u zadnje 2 godine dovesti 15 investitora koji bi trebali u roku iduće 3 godine da zaposle 700 radnika. Imamo još dovoljno prostora koji povlači za sobom naravno i širenje infrastrukture, a i zapošljavanje većeg broja radnika, gdje su namjenske parcele koje traže i naravno veće nadoknade, a predviđene su za hotele, motele, pakeraje, skladišta i slično, i na raspolaganju smo da uvijek damo sve adekvatne informacije. Nekoliko kompanija već je počelo sa radom u agroindustrijskoj i poslovnoj zoni Nova Topola pored Bosanske Gradiške. U toku je izgradnja novih proizvodnih hala, a već je dogovorena saradnja sa velikim brojem kompanija koje bi u bliskoj budućnosti trebale svoje pogone otvoriti baš u Novoj Topoli. Pred nama je projekat talijanskog investitora firme Latanadilo BiH, koji namjenski gradi objekat za jugoistočnu Europu za proizvodnju krovnih i zidnih panela, koji će zapošljavati u prvoj smjeni 60 radnika, a za godinu dana poslije puštanja plan je 180 radnika. Jedna od kompanija koja je već počela sa radom je Gomex. Ova firma dio je Aquarius grupe, te se bavi proizvodnjom bombona. Iz njihovih pogona izlaze poznati brendovi bombona Kavabon i Health. Da bi svaki projekat bio zaslađen i predstavljen kako valja, pred nama je pogon Gomexa koji se bavi proizvodnjom tvrdih bombona i žvaka i jedan je od primjernih tehnoloških parkova u agrozoni. VIP Krajina zadruga koja je prva završila objekat u agrozoni i možemo reći da je već u funkciji, otkupljuje voće i povrće, vrši pakovanje i distribuciju na domaće i ino tržište. Sreća i prilika je da pored trgovine kojom se kao osnovnom djelatnosti bavi firma Golić Trade je investirala u proizvodnju i danas se u agroindustrijskoj zoni možemo ponositi s njima kao domaćom firmom koja proizvodi koncentrate pod svojim brendom Golmix i nadamo se da će njihov budući rad dokazati se i u širem regionu. U opštini Gradiška ne namjeravaju se zaustaviti na dosadašnjim projektima. Ciljem je iskoristiti činjenicu da se nalaze na granici Evropske unije, te novim investicijama otvoriti nova radna mjesta. 2012. godine zaživio je projekat agroindustrijske zone Nova Topola i provedena je javna procedura za
izvođače radova. Svi ugovori su potpisani, naravno treba svemu vremena, pa i u ovom projektu očekujemo tokom idućih 6-7 godina da ostvarimo zaposlenje preko 1500 radnika, što bi povuklo naravno za sobom i veliki broj kooperanata iz okruženja, tako da bi regija Gradiške bila jedan od lidera u industrijskoj proizvodnji i uslužnim djelatnostima, a to naravno i ovaj geostrateški položaj daje nama do većeg značaja, blizine puta, granice, terminala i naravno školske spreme radne strukture koja je na raspolaganju na biroima. Pored poslovne zone u Novoj Topoli, u Bosanskoj Gradišci ponose se i rješavanjem problema gradskog grijanja. Efikasno su riješili problem sa kojim se bore mnoge opštine, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u cijelom regionu. Nekadašnja gradska toplana, koja je svake godine pravila milionske gubitke, povjerena je Institutu ekologije i energetike i kompaniji Elnos. Preduzeće IEE d.o. Banja Luka bavi se naučno-istraživačkim radom u oblasti obnovljivih izvora energije, prije svega u oblasti sagorijevanja drvne biomase. Rezultat višegodišnjeg istraživanja i pozitivnih iskustava koja smo donijeli iz mnogih zapadnoevropskih zemalja, primijenili smo ovdje u Gradišci gdje smo napravili prvu toplanu na biomasu kojom se grije jedan grad. U ovom trenutku grijemo 120.000 kvadrata, radimo u 24-satnom režimu grijanja, imamo zadovoljne korisnike i kao takvi smo prepoznati u regionu. Svakodnevno imamo goste iz mnogih gradova, iz Srbije, iz Hrvatske, koji žele da ovaj primjer pozitivne prakse prenesu u svoju lokalnu zajednicu. Pored mnogo efikasnijeg i boljeg grijanja, riječ je i o ekološki prihvatljivom grijanju iz obnovljivih izvora energije. Kao gorivo se koristi drvni materijal iz Bosne i Hercegovine, tako da sav novac ostaje u našoj zemlji. Ovakav projekat donosi mnogo prednosti jednoj lokalnoj zajednici sa stanovišta financija koje su dosad iz lokalnih budžeta išle za subvencioniranje nabavke mazuta i ostalih fosilnih goriva na koje rade uglavnom toplane u Bosni i Hercegovini, a s druge strane zapošljava znatan broj ljudi u široj lokalnoj zajednici na procesu prikupljanja biomase, jer mnogi drvni otpad koji sad pravi problem i u drvnoj industriji i u šumama i primjer krčenja gradskih parkova i sve, sad to sve završi u našim pećima. Ovdje gdje da kažemo, sa jednim ovakvim zdravim efektom pokrijemo više minusa koji su do sad postojali u jednom gradu i jednoj lokalnoj zajednici. Ekološki prihvatljivo i efikasno grijanje koje neće praviti gubitke i sa kojim će građani biti zadovoljni, primjenjivo je i u drugim opštinama u Bosni i Hercegovini. U Gradišci smo naišli na veliku kooperativnost lokalnih vlasti koje su do tada imali velikih problema sa gradskom toplanom koja je radila na mazut, stvarala godišnje gubitke i do 2 miliona maraka i bila na granici stečaja i gašenja, čime bi grad ostao i 120.000 metara kvadratnih bez grijanja i adekvatnog odgovora za zimu. Mi smo postigli dogovor da postojeću gradsku toplanu na mazut iznajmimo na period od 15 godina, da vlastitim sredstvima ugradimo peći na biomasu, to su peći koje ovdje možete vidjeti iza mene, i sve to završimo u roku od 3 mjeseca i pustimo u rad. To je bio jedan veliki izazov za tim ljudi koji je bio angažovan oko svih tih poslova, ali uspjeli smo i sada imamo taj jedan pozitivni primjer na koji smo ponosni. U Institutu ekologije i energetike stoje na raspolaganju i tvrde da bi mnogi problemi u našoj zemlji bili riješeni primjenom ovog modela grijanja. Koristim priliku da pozovem i sve predstavnike lokalnih zajednica i njihovih gradskih toplana koji znam da imaju velikih problema sa svojim toplifikacionim sistemima, da dođu u Gradišku, da se uvjere u naše iskustva, a mi smo raspoloženi da im ta pozitivna iskustva prenesemo i da budemo u skladu sa pozitivnim evropskim i finansijskim, i pravnim, i ekološkim normama. Naši sagovornici svjesni su da je pred njima još mnogo truda i rada kako bi se ovaj kraj ekonomski osnažio. Brojni su birokratski problemi, ali sa sada se izvrsno nose sa njima i najavljuju nove investicije i nova radna mjesta.